Republička izborna komisija objavila je danas konačne rezultate parlamentarnih izbora održanih 3. aprila. Najviše mandata u novom sazivu parlamenta imaće lista Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, 120 mandata, na osnovu 1.635.101 osvojenog glasa, saopštio je predsednik RIK-a Vladimir Dimitrijević. Izborna lista Marinika Tepić Ujedinjeni za pobedu Srbije osvojila je 38 mandata ili 520.469 glasova, dok je lista Ivica Dačić, premijer Srbije, dobila 31 mandat sa 435.274 glasa. U Republičkom parlamentu naći će se izborna lista Miloš Jovanović Nada za Srbiju sa 15 mandata, kao i Moramo akcija Ekološki ustanak sa 13. Lista Milica Đurđević-Stamenkovski, Srpska stranka Zavetnici i lista Boško Obradovića imaće po 10 mandata. Izbrana lista Saveza vojvođanskih Mađara imaće 5 mandata, dok će 3 poslanička mesta imati lista Muftin Amanet Usamea Zukorlića. Po 2 mandata pripala su listama Zajedno za Vojvodinu i SDA Sandžaka. Od trenutka proglašenja konačnih rezultata počinje da teče rok od 30 dana za sazivanje Skupštine Srbije. Proglašenje konačnih rezultata odlagano je zbog izbornog mesta u Velikom Trnovcu u opštini Bujanovac, gde je zbog nepravilnosti, nesuglasice i dojava o bombi glasanje održano čak 5 puta. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković pozvao je danas međunarodnu zajednicu da izvrši pritisak na Prištinu da formira zajednicu srpskih opština, koja predstavlja institucionalni mehanizam za ostvarenje prava srpskog naroda. Petković je na konferenciji za novinare u vladi Srbije rekao da međunarodna zajednica to može da učini kada hoće i istakao da jedino taj pritisak može da nas pomeri korak napred u dijalogu. Najnovim potezima da se ukinu lične karte i izvrši preregistracija vozila, Kurti na sve načine želi da uvede Srbe u rat, stvara ozbiljnu krizu koja može da ugrozi mir i stabilnost. Ukoliko međunarodna zajednica to ne spreči, može da bude kasno i da odemo svi u provaliju sa nesagledivim posljedicama, rekao je Petković. On je istakao da je prošlo 3364 dana od postizanja sporazuma o zajednici srpskih opština i dodao da Kurti na najgori način gasi dijalog želeći da stvori ozbiljnu krizu sa nesagledivim posljedicama. Petković je dodao da svi sporazumi moraju da se poštuju i implementira sve dogovoreno. Posle skandalozne odluke da zabrani srpske lične karte i registarske tablice, Priština sprema još jednu opasnu zamku kojom želi Srbiji da prikači čak i zločine OVK. Naime, novi plan premijera Aljbina Kurtija jeste da pokuša da u sporazumu o nestalima ugura formulaciju prinudno nestali, pišu novosti. To u pravnom smislu praktično znači da je za zločine, bez obzira ko ih počinio, isključivo odgovorna država, a ne tadašnje terorističke organizacije ili pojedinci. S obzirom na to da su se monstruozni zločini OVK dešavali pre nelegalnog proglašenja nezavisnosti Kosova, dok je u pokrajini u punom suverenitetu bila naša država, lideri kosovskih Albanaca računaju da bi, ukoliko bi uvukli Beograd u klopku, kasnije mogli da dokazuju da je zapravo Srbija za sve jedina odgovorna. Priština je ovim novim potezom samo nastavila u već dobro poznatu mantru da kad god se u dijalogu napravi korak napred, ona ceo proces vrati 2 koraka nazad. Kosovski premijer Albin Kurti kaže da polaže veliku nadu u vođstvo nemačkog kancelara Olafa Šolca i njegovu politiku prema Zapadnom Balkanu, istakavši da će Šolc u Berlinu i Joe Biden u Vašingtonu dati novi život transatlantskim odnosima, prenosi Gazeta. Rešenje za Zapadni Balkan je naravno Evropska unija, a do tada nam je potreban berlinski proces. Imam veliku nadu u kancelara Šolca i njegovo vođstvo. Sa predsjednikom Bidenom u Beloj kući i kancelarom Šolcom u Berlinu možemo revitalizovati transatlantski most koji je važniji u 21. veku nego što je bio u 20. izjavio je Kurti, koji učestvuje na okruglom stolu u Atini. Kurti je naglasio da je za prihvatanje evropskih vrednosti regionu Zapadnog Balkana potrebna pomoć Evropske unije. Međunarodni republikanski institut, američka organizacija koja se bavi unapređenjem demokratije i upravljanja širom sveta, saopštila je da je inicijativu Otvoreni Balkan podržava 75% građana Srbije i čak 42% građana Kosova.
Kada je u pitanju region, otvaranje granica koje je predviđeno ovom inicijativom, uz Albance i Severne Makedonce značajno podržavaju i građani Bosne i Hercegovine 68% i Crne Gore 66%, iako ove zemlje nisu uključene u ovaj projekat. Sekretar Saveta za bezbednost Rusije Nikolaj Petrušev rekao je da će ciljevi ruske specijalne operacije biti ostvareni uprkos činjenici da Sjedinjene Američke Države i druge zapadne zemlje pružaju vojnu pomoć Ukrajini. On je na sastanku o pitanjima nacionalne bezbednosti u Habarovsku rekao da su ciljevi specijalne operacije da se obezbedi zaštita ljudi od, kako je naveo, genocida ukrajinskog neonacističkog režima i demilitarizacije i denacifikacije teritorije Ukrajine, odnosno njen neutralan status, što je navedeno u Ukrajinskom ustavu, prenose RIA Novosti. Ukrajinska vojska granatirala je danas pogranična naselja u Kurskoj oblasti u Gluškovskom rejonu, saopštio je gubernator Kurske oblasti u Rusiji Roman Starovojt. Istovremeno, ruske snage izvele su raketni napad na Nikolajev na jugu Ukrajine, saopštio je gradonačelnik Aleksandar Senkević. Sunčano i toplo u većem delu dana, posle podne uveče i tokom noći promenljivo mestimično kiša.